Fakultet za islamske studije zajedno sa mrežom mladih i školom Kur'ana Časnog realizirali su projekat Zar nije vrijeme da se srca smekšaju, u okviru kojeg će se raznim aktivnostima pripremiti za Mubarek mjesec Ramazan. Napravili su pregršt prijatnih iznenađenja i hedija. Podjela hidžaba služi kao podstak na to da se vjernice pokriju, koje još nisu stavile svoju krunu, da se pokriju u toku predstojećeg mjeseca Ramazana. Pojasnili i na koji način građani mogu dobiti poklon. Postavljaju se pitanja i onda određena pitanja, ako date tačan odgovor, dobit ćete poklon knjigu, a hidžab se svakako daje slobodno. Pokrivena žena u našoj zemlji čvrsto čuva svoj identitet, vjerski, nacionalni i kulturni, a još jedan od prelijepih segmenata njenog identiteta je upravo hidžab koji nosi.